Dobroveče, vi pratite vesti. Već dve nedelje traje velika akcija dobrovoljne predaje oružja koja je već, prema navodima iz MUP-a, premašila sve prethodne akcije. Bojana Otović-Pjanović iz MUP-a navodi da među predatim oružjem i ono koje potiče iz 19. veka se nalazi, kao i Prvog i Drugog svetskog rata. Ističe da se već radi na novim zakonskim rešenjima koje predviđaju da se kontrole osoba za oružnim listovima rade na 6 meseci umesto do sadašnjih 5 godina. Ponovila je da do 8. juna neće biti bilo kakve pravne odgovornosti. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković izjavila je danas nakon potpisivanja sporazuma sa predstavnicima poljoprivrednika da je država obezbedila novih 40 milijardi dinara, te da će budžet Ministarstva poljoprivrede, kako kaže, u ovoj godini iznositi istorijskih 120 milijardi dinara. Upravo smo okončali ono što je bilo ružno i za nas u poslednjih nekoliko dana. Sve dogovoreno sa pregovora koji su se održali u subotu stavljeno je na papir. Ovo je jedan veliki napredak, rekla je Tanaskovićeva. Prema tom sporazumu povećani su osnovni posticaji za biljnu proizvodnju, odnosno posticaji po hektaru sa 9 na 18 hiljada, 6 hiljada dinara dizel gorivo plus 3 hiljada dinara direktno u tekućoj godini. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić razgovarao je u Briselu s Davidom McAllisterom, predsednikom Odbora za spoljne poslove Evropskog parlamenta, o aktuelnim dešavanjima u Evropi i regionu, evropskim integracijama Srbije i dijalogu između Beograda i Prištine. Ponovio je stav da članstvo u Evropskoj uniji ostaje strateški cilj Srbije kao i jedan od glavnih spoljno-političkih prioriteta. Sastanak je održan na marginama današnjeg Saveta za spoljne poslove Evropske unije, gde šef srpske diplomatije Ivica Dačić učestvuje na radnom ručku ministara spoljnih poslova Evropske unije sa ministrima spoljnih poslova Zapadnog Balkana. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović otvorio je u nedelju 21. maja dečiji festival Gračanici na dar, koji je održan u omladinskom kampu Letenka na Fruškoj gori u okviru 16. međunarodnog dečijeg festivala folklora Razigrana mladost. Festival i boravak dece iz Gračanice organizuje se uz podršku pokrajinske vlade pod pokroviteljstvo Pokrajinskog zavoda za sport i medicinu sporta. Ovo je novina u odnosu na prethodne godine, kada je festival Razigrana mladost trajao samo jedan vikend u Novoj Pazovi, ali se zahvaljujući saradnje sa Pokrajinskim zavodom za sport i medicinu u nedelju proširio. U okviru festivalskog dana za decu sa Kosova i Metohije pod nazivom Gračanici na dar, pored koncerta, organizovane su sportske igre, likovne i muzičke radionice, a pored dečijih ansambala Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove, nastupili su gosti iz Rumunije, Bosne i Hercegovine, Indije i Busija, rekao je direktor festivala Goran Krkobabić. Razigrana mladost se nastavlja u Novoj Pazovi sledećeg vikenda u organizaciji Kulturno-umetničkog društva Mladost, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. U okviru 90. međunarodnog poljoprivrednog sajma koji se realizuje u Novom Sadu organizovana je humanitarna akcija Humani sladak, u kojoj učestvuje staropazovačka firma Stamevski, Moj slatkiš, a sve u cilju prikupljanja novca za izgradnju nove Nurdorove roditeljske kuće u Beogradu. Dobro poznata staropazovačka firma će u toku 7 dana trajanja sajma praviti po tortu dugu 10 metara, što ukupno iznosi tortu dužine 70 metara, simbolično koliko i jubilej koji ove godine slave, 70 godina od postojanja. Posetioci sajma u prilici su da kupe parče ove jedinstvene torte po ceni koju oni sami odrede. Kao jedna od društveno odgovornih kompanija, Stamevski svojim primjerom utiče na sve druge kompanije da budu odgovornije u društveno odgovornom radu. 90. poljoprivredni sajam u Novom Sadu trajeće do 26. maja, do kada ćete na štandu firme Stamevski moći da se zasladite, a ujedno učinite jedno dobro delo. Stara Pazova juče je bila domaćin republičkog takmičenja iz srpskog kao nematernjeg jezika.
Okupilo je 133 đaka 7. i 8. razreda iz čitave Srbije sa svojih 55 profesora nakon zvaničnog otvaranja u pozorišnoj sali, gde su se prisutnima obratili Janko Havran, direktor osnovne škole Janko Čmelik, i Isidora Bjelaković ispred Matice Srpske. Takmičari su prešli u učionice škole domaćina, gde su rešavali testove prema A i B programu, što zavisi od toga da li je njihov maternji jezik neki od slovenskih ili ne i da li žive u homogenim ili heterogenim sredinama. Suorganizatori su bili Nacionalni savet nacionalnih manjina Matica Srpska, Filološki fakultet iz Beograda, Filozofski fakultet iz Novog Sada i Osnovna škola Čmelik Stara Pazova. Čak 73 takmičara su osvojili prvo, drugo ili treće mesto, a svečano uručenje diploma će biti u Matici Srpskoj, a cilj ovog takmičenja je druženje i upoznavanje drugih kultura. Zahvaljujući podršci opštine Stara Pazova, učesnici takmičenja su imali priliku da posete i kuću fudbala. U 27. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Podunavac iz Belegiša pobedio je u Kuli ekipu Hajduka 1912 sa 3-2. Omladinac iz Novih Banovaca igrao je nerešeno sa liderom na tabeli Tekstilcem u Odžacima 1-1, dok je Jedinstvo iz Stare Pazove izgubilo u Elemiru od Naftagasa sa 2-1. Omladinac i Podunavac dela 6. i 7. mesto, a Jedinstvo je 8. na tabeli. U 27. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički iz Nove Pazove ostvario je dragocenu pobedu nad poslednje plasiranim Radničkim u Šidu 2-1. Dunav iz Starih Banovaca je izgubio u Bačkom Jarku od Mladosti 1-0. Radnički je još uvek pretposlednji, 15. na tabeli, ali sada sa svega bodom za ostatka za izlazak iz zone ispadanja. Dunav je na 12. mestu. U 27. kolu Sremske lige Jadran je u Golubincima deklasirao Sremac iz Deča sa 6-0. Sremac je u Vojki pobedio Slogu iz Vognja sa 2-0. Jadran je drugi, a Sremac na nezavidnom 14. mestu na tabeli. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno vreme sa sunčanim intervalima i toplo, ali nestabilno mestimično sa kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 9 do 14, najviše od 23 do 26 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.